Više od 600 stručnjaka, naučnika, nastavnika i studenata sa obe strane Tajvanskog Moreuza okupilo se u okrugu Citong u kineskoj provinciji Sichuanu. Povod je kulturna razmena posvećena Wenchang Dijunu, božanstvu književnosti koje poštuju i na kopnu i na Tajvanu. Organizatori ističu da je cilj događaja jačanje međusobnog razumevanja, kao i posticanje razmene i saradnje između sunarodnika sa obe strane Moreuza. U okviru manifestacije održavaju se tematski forumi kao i programi ekonomske i trgovinske saradnje. Dodeljene su i nagrade u okviru omladinskog videotakmičenja Wenchang Cup 2026. Ova manifestacija pokrenuta je 2011. godine, a u Citongu se održava po 8. put. Danas predstavlja važnu platformu za saradnju u oblastima kulture, obrazovanja, nauke i tehnologije, ali i za jačanje veza među ljudima sa obe strane Moreuza. Okrug Citung smatra se kolevkom venčanške kulture i mestom najstarijeg hrama posvećenog ovom taoističkom božanstvu. Venčanška kultura nastajala je vekovima. Zasniva se na konfucijanskim vrednostima, oslanja na taoizam i prožeta je budističkim uticajima. Na Tajvanu ona nije samo narodno verovanje, već i živi izraz poštovanja prema znanju, učiteljima i obrazovanju.